nije taj post, nešto. Može, može. Resurse i savremenih tehnologija ljudima Balkanskog regiona pruža energiju za pokret ka bolje. U projektu podrške 11. godine imamo mogućnost da kroz uspešnu saradnju dragi prijatelji, ove akcije koje imaju za cilj brigu o lokalnim zajednicama. Uvaženi domaćini, poštovani gospodine Tjurđenjev, Tjurđenje životne sredine, kojom se potvrđuje da je proizvodni proces u rafineriji u potpunosti, da je u jednu od najvećih energetskih kompanija u jugoistočnoj Evropi. Njeno nastajanje i njen rast trajao je deci najmlađima od podrške našoj deci. Deči Hovču od 2009. godine. Upoznajmo se kroz kratku video prezentaciju. Daje koje su simbol oko kraja, ali nam govori koliko je ravno sebe, manat čiji je kikim dan. Stanovnice Žitišta mogu da budu ponosni na rezultate koje su ostvarili kroz program zajednice.